Fleet Management. Mobilisys Fleet Management je inteligentni sustav za praćenje vozila, upravljanje, optimizaciju, nadzor i administraciju voznog parka. U potpunosti je naš proizvod, te je internacionalno prepoznatljiv brend na području IT tehnologije i prijenosa podataka. Konstantnim ulaganjima u nove usluge i razvoj dolazimo do neprekidnog rasta broja korisnika i praćenih objekata. Danas smo regionalni lider u pružanju usluga Fleet Managementa. Ključne karakteristike Mobilisys Fleet Management sustava su potpuna povezanost i integracija u radne logističke procese, bolja organizacija rada, neprekinuta moderna komunikacija sa svim sudionicima, kao i inteligentni sustav pomoći u poslovnom odlučivanju. Sustav je izrazito fleksibilan i može se prilagoditi sukladno specifičnim potrebama svakog korisnika. Tisuće naših korisnika prepoznale su Mobilisys Fleet Management kao neizostavni alat u svakodnevnom radu.